Ja koristim ovu priliku da svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam 1. mart dan nezavisnosti naše zemlje. Ovaj večerašnji, ajde ja bih ga nazvao incident, je nešto što od prilike je ono s čime ovi ljudi koji žive ovdje u Prijedoru se susreću, da kažem, svaki dan. Ja bih rekao da mi moramo nalaziti načine kako ćemo prevazilaziti ovakve situacije i tražiti da se nikad više ovo u narodnom periodu ne ponovi. Nas ne može niko zaustaviti da govorimo o našoj zemlji. Mi smo večeras ovdje došli da govorimo o državi Bosne i Hercegovine koja je zajednička država svih nas, koji živimo u njoj i siguran sam da će doći vrijeme kad će i ovaj dan, dakle 1. mart, biti podjednako prihvatljiv za sve nas koji smo građani države Bosne i Hercegovine, jer ćemo svi od te države u krajnjem slučaju imati benefit, imati korist. Politička akademija Stranke demokratske akcije, koja je organizator ove večerašnje manifestacije, u posljednje 4 ili 5 godina organizira ovakve manifestacije, uglavnom na prostoru Republike Srpske. Upravo da damo značaj i da kažemo da je država Bosna i Hercegovina cjelovita, da je država Bosna i Hercegovina na svakom koraku njenom treba da se osjeti njena državnost, u ovom slučaju njena nezavisnost. I zato mi je drago da večeras ovdje vidim pripadnika svih naroda. Ovdje osim Bošnjaka su predstavnici hrvatskog naroda, srpskog naroda, predstavnici građana i ostali. To je ona poruka koju mi želimo da odavde pošaljemo. Ja sam uvjeren da ćemo mi u narodnom periodu doći u poziciju da svi građani Bosne i Hercegovine, svih nacionalnosti, podjednako slave i podjednako vole i 1. mart dan nezavisnosti i 25. novembar dan državnosti Bosne i Hercegovine i druge datume koje su za nas građane Bosne i Hercegovine značajne.